Pozdrav svima. Danas je završen šampionat Srbije, seniorski šampionat Srbije u muškoj i u ženskoj konkurenciji. U muškoj konkurenciji šampion Srbije je Velimir Ivić. Danas ćemo gledati partiju iz poslednjeg kola u kojoj su igrali Velimir Ivić i Zoran Arsović. U ženskoj konkurenciji nećemo vam otkriti ko je postao šampion Srbije. Ženskog šampiona Srbije ćete saznati sutra u videu koji ćemo objaviti sa partijom pobednice šampionata. Na muškom šampionatu prvo mesto sa 6,5 poena osvojio je Velimir Ivić. Od drugog do četvrtog mesta su podelili sa 6 poena tri igrača, ali po dodatnim kriterijumima. Drugo mesto osvojio je velemajstor Boban Bogosavljević, treći je bio velemajstor Aleksandar Kovačević i četvrti mladi velemajstor Luka Budisavljević. Velimir Ivić ima samo 19 godina, bio je najmlađi velemajstor u Srbiji, sa 17 godina je postao najmlađi velemajstor u Srbiji, taj njegov, da kažem, rekord je oborio Luka Budisavljević, koji je postao velemajstor sa 16 godina i 10 meseci, prošle godine. Velimir Ivić je u sjajnoj formi i postoje i po rejtingu najbolji igrač u Srbiji. Igrač sa najvišim rejtingom u Srbiji. Igrao je sjajno i svetski kup ove godine, to ste mogli da pratite na našem kanalu. Imate puno partija Velimira Ivića protiv jakih svetskih igrača. Možete da pronađete u playlisti da pogledate sve te partije na našem kanalu. Pređimo na današnju partiju, poslednja partija, odnosno partija iz poslednje kola, iz devetog kola šampionata Srbije. Bele figure imao je internacionalni majstor Zoran Arsović, sjajan internacionalni majstor, dugogodišnji selektor kadetskih, juniorskih, omladinskih reprezentacija Srbije. On partiju počinje potezom skakač F3. Velimir Ivić, velemajstor, ima crne figure i igra D6. Arsović C4, engleska partija. E5, skakač C3. Velja bira varijantu sa F5, G3, skakač F6, nešto oštrija varijanta, lovac G2, lovac E7, mala rokada. Ovo po postavci je obrnuti Grand Prix napad u sicilijanskoj odbrani. Znači, crni ima postavku obrnutog Grand Prix napada sa lovcem na E7, odnosno za belog u toj postavci je lovac na E2. Arsović igra B4, dama E8. Ideja je da se ta dama prebaci preko polja H5 u napad i kasnije potezom F5, F4, u ovoj poziciji F5 je kad beli igra Grand Prix napad, lovac H3, skakač i tako dalje. Igra D, beli igra D3, Ivić kralj H8, E3, A6, sprečava B5 i on planira da odigra B5, lovac B2, skakač C6, napadnut je pešak na B4, beli ga brani potezom A3. Sad taj skakač nema šta da radi više ovde, sva polja su mu zauzeta. I Ivić igra skakač D8 sa idejom da ga prebaci na kraljevo krilo. Skakač D2, igra beli, evo skakač F7, igra crni. Dama C2, C6, top sa
Ana E1 igra Zoran Arsović. Lovac E6. I sada F4. Napada centar crnog. Velimir Ivić igra dama D7. I Zoran Arsović igra i A4. E4, izvinite, E4. Možda je mogao ovde skakač A4 sa ovom idejom. On se odlučuje za E4. Velimir Ivić igra A5. Skakač F3. Ivić uzima na B4. Arsović uzima na B4. I Velimir Ivić je otvorio A liniju za topa. Želi da siđe topom na sedmi red. F4 uzima. Sad ne sme pešakom da uzme beli zbog lovac C4. Pada pešak, napadnut je top. Već ovde uzima skakačem. I posle skakač E4 sada može pešakom da uzme zato što je ovaj na C4 sada branjen od dame, pošto se sklonio onaj skakač sa C3. Evo, topa 2. Silazi na sedmi red. Arsović igra top F2. Brani drugi red, odnosno sedmi red crnog. Sada B5. Beli uzima i crni uzima CB5. Arsović igra dama B1. Ivić se udvaja po otvorenoj A liniji. Beli pojačava odbranu po drugom redu, top sa E na E2, a Ivić pojačava A liniju. Tri svoje teške figure je stavio po A liniji. Sada Beli igra top D2. Velimir Ivić igra lovac D8. Ideja je da se taj lovac prebaci po ovoj dijagonali. Beli uzima na E5. Crni uzima na E5. I sad izgleda da je ovaj pešak da može da se osvoji. Crni ga dva puta napada, Beli ga dva puta napada, crni ga jednom brani. Međutim, Zoran Arsović u ovom trenutku bio u cajtnotu. Velimir Ivić isto nije imao puno vremena, ali je imao više vremena. I sad ključna greška je skakač E5. Ključna greška u partiji. Sad Ivić je uzeo i sad Beli ne sme da uzme jer pada ovaj top. Ovo je veza. Zbog toga, ovde je već dao figuru, sada je još Arsović pokušao, ovo je 27. potez, pokušao još lovac D4 sa napadom na damu, lovac B6 igra Velimir Ivić, Arsović uzima na A2, međutim A2 polje je, odnosno taj top na A2 je tri puta branjen, verovatno zbog nedostatka vremena. To je promaklo Arsoviću. Naravno, crni uzima lovac A2 i u ovom trenutku Zoran Arsović predaje partiju novom šampionu Srbije Velimiru Iviću. Ovo je totalno izgubljena pozicija. Sad i da uzme ovde Beli. Crni uzme. Ponovo ne sme da uzme na damom naravno ne sme, izgubiće damu, a topom ne može da uzme jer je vezan. Takođe u ovoj poziciji, posle lovac A2, da je uzeo topom, sad će izgubiti i ovo sa šahom, i kad se kralj skloni ili top pomeri, pašće i ovaj top, ili ovde svejedno, i totalno dobijena pozicija za crnog. Zbog toga u ovom trenutku
Arsović je predao partiju, Velimir Ivić postao sa 19 godina šampion Srbije. Bravo Veljo, samo nastavi tako. Pratimo i dalje. Sutra očekujte partiju ženskog šampiona Srbije. Sutra ćete i to saznati. Ako vam se svidela ova partija, ostavite like. Ako vam se sviđa ovo što radimo, zapratite naš kanal. Imate članstvo na našem kanalu. Pa, ako ste u mogućnosti, postanite i član našeg kanala. Iskoristite i pogodnosti koje vam to članstvo pruža. I takođe zapratite naš kanal na engleskom jeziku Chess Club Pobednik. Hvala vam na tome, hvala na gledanju i vidimo se uskoro.